să colim, domnule, să vorbim un pic omul așa. Čovječe, šta je ovo? Treba ti čobu češim trener. Pazar, daj sviđu tu. Da, imaš u trener. Da ćemo sve ti čobu češim trener. Između princa Salahudina i sultana Vahida Čezića. Baruka nam dolaze iz Viteza, a Čezić iz Banovića. Očekivali smo da će ovo biti dobra borba i o ovoj borbi sigurno se pričalo i govorilo da sultane Vahida Čezića i prince Salahudina Varupe će nam pokazati da su dobri borci u areni.
kiše, ovdje sunce sija ko mjesec. Put fire upon us.